Šta je za vas muzika? Život. Niko, na Mitrovinska post, Frimor orkestra, me Frimor, se ande mande ja to jëndru muzika, kard rock and roll, kan or gitarat, su që instrumentet me Frim kan dron hares, jën haru. Međutim, u jednom vremenu pojavi se jedan čovjek, Pera Rakić, koji je imao nemoguću energiju. Jedan fenomen je on za mene. Jer on, pored toga što je on svirao, on nije profesionalni muzičar, on je završio srednju tehničku školu tehnološkog smera. On nije učio za muzičare. Međutim, on je muzičar, genetski muzičar je on. Aj, kad došt mi rikthyja ta, edhe mënyra që ka mujt mi rikthyja është, ka qenë mi mbledh ata muziktare atërshëm, që i ka nëra instrumenteve me Frymë, saksofonistat edhe këta tjertë. Mirë, po e vetë një mënyrë që ka mujtë me bo ato, ka qenë me organizu na i qyshim gjemë se ishna, në kej lushte, ku i mbledhke ata veterant e skenës muzikore të aty në heshit. Pero e proshtë që sa solidijem, sa braqëm që rogli, sa medu që ima tu puno stari, da ne imenujem sad i Neško i Gazi i Urim i Skendo. Jednostavno taj svet muzički, ajde što ne bismo mi napravili jedan orkestr i tako je počelo. Ovi stariji kažu meni, zašto bre Pera ne uzmeš malo češće, kaže mi da sviramo. I meni je samo, ajde mi da napravimo, ja kažem, veliki orkestr. Kako? Kaparako, tako, četiri trube, četiri trombona, pet saksofona. A, kaže, to je nemoguće. Ne, nemoguće, rekao. Pa ćete vi da dolazite na probe, evo, pustite vi mene, ja ću to da... I oni su počeli da dolaze na probe, da su sve ljudi bili koji su radili po nekim firmama, porodični ljudi. Kaže, hoćete li vi da dođete, ti, brat? Vala, Peru, rekao, ako me pozoveš, ja sam tu. Je li tako? E, sad, kaže, idem ostale da da rezervišem. U muzičkoj školi je bio jedan magazin. U tom magazinu je ono što sam malo pričao, da je Trepča, pa su imali gradski orkestar i neki gradski orkestar, da li Nemci za vreme rata, da li to ostali ti instrumenti, to u jednu prostoriju. Bilo, mi smo počeli da vadimo trube, tad te trube, pa nisu trube negde probušene, ne znam, ono, pa smo to kalaisali, sve to, onda neki saksafoni, ti ventil tromboni, i tako smo počeli. To je iza, i kada smo, sećam se, prve probe, kad sam rekao, mislim, rekao sam ovako, znate šta, ljudi, mi treba prvo da napravimo band sa četiri trube, četiri trombona, tako mislimo da budu džez orkestar. Ne gradski orkestar, ne ovaj vatrogasci što idu kroz grad, što sviraju. Prva, ovaj, Dragačevo, ne, džez orkestar pravim. Jedan dođe mene pita kako je to moguće da Big Band postoji u Mitrovici. Kažem, šta ima to veze? Kažem, Mitrovica je isto kao drugo mesto, kažem, isto kao vaš Niš. Ali tamo, kažem, postoji ovaj čovek koji sve to radi za džabe. Svi smo bili amateri, i ja isto kao dirigent i sve to, ali radili smo profesionalno. Pera je ubeđivo, malte ne po ulici, koga sretne, dođi ti, ajde, probaš. To imaju priče Neško i Dragiša, a ja ću da sviram trubu i ti hoćeš da sviraš ono dok ne dođeš
do muzičke škole. Čim si ušao tamo, ti ima da sviraš ono što treba, peri. Kako sam ja, ja sam počeo, ja se zezam ponekad, kad ja saksofon, to je bariton, je malo veći instrument, to može da Dragiša je svirao posle, a ja kajam, ja sam počeo zbog konstitucije, bio sam visok, visok instrument, a veze nema da svirali, naučiti, tako se i desilo. Ja sam za par meseci, slična je stvar sa puno nas, od, ne znam, tehničara, inženjera, majstora, privatnika. Prvo, mi smo se opismenili za izvestan period, za prvo naučiš da čitaš note, pa naučiš da abažur, pa da, znači, postoje jedno, maksimalno do 5-6 meseci, godinu dana, postaješ zreo muzičar, zreo, po znacima navoda, ali sviraš u big bandu i to je bila velika, velika stvar. Keljušte ka qenë shoqata kulturo akademike, po më do këtë borë dhe ramizi ka qenë Keljushte. Në Keljushte ko majtë disko, Keljushte ka ushtru grupi TNT. Në Keljushte jënë bëjtë gjemësish në të parë, fillet e Big Bandit jënë marë në Keljushte. Shto që me mujta e sëmë, në seriali mirë ishbo, mirë po, tash nuk ekziston, tash kanë mirë vetëm kujtimet e mira. Ato mbramje kanë qenë, mund t'ju them, kanë qenë garderoba Colemne, dveshne, bure, gru, kanar, dveshun, si me thonë, si për vitri tash, ose si këndarsma që shkojnë tash, ka pas një farë, unë nuk pedite fjallën do shtar Shqipe, por një farë shmeku ka pas. Bomba, muzička bomba je bila. Ljudi su dolazili u toaletama, zato mi smo obezbedili instrumente i sve to. Znači, sve te generacije, 3-4 trubača, jedan trombonista je bio, harmonikaš, normalno, pošto su oni imali, nisu imali klavijature, i onda je bilo klavijatura, znači, harmonikaš, pevači njihovi i sve to. Onda su oni pevali, recimo, onaj Devojko Mala, pa onda, recimo, bilo je trubača koji je svirao Harry Jamesa. To je Bal na vodi, onaj film. I to je bilo toliko jedno oduševljenje, to je to bilo malo te kao doček nove godine. Ima još jedna stvar, Big Band je, to je 20 ljudi, to je 20 mišljenja, to je 20 muzičara, 20 osoba, logično sa različitim pogledima na svet, ali kad je zajedno, kad 20 ljudi dune, odsvira jedan ton, to zvuči neverovatno, ti čuješ 20 ljudi, izlazi samo jedna stvar. Mi smo to preneli sa muzike i na život. U gradu, u porodicama, u društvu, to je bilo tako. To je Big Band, to je ta harmonija, sklad. Da je jedno neverovatno poštenje, poštovanje, jedan način života, stil, druženja, tu je. Ako malo odskačeš od neke norme, onda nisi član Big Banda, ni muzički, ni ljudski, ni moralno, ni sociološki, ni kako god hoćeš biti. To je jedan način, jedna velika porodica. Qytete matë mdoja nuk e kam pas Big Bandin e vetë. Prishtina nuk e ka pas, Shkupi nuk e ka pas. E ka pas Beogradi, Slovenia, Ljubljan, Sarajeva edhe Zagrebi. Tjertës kam pas. Edhe kom pak si qudi qytet minatorit me egzistu një Big Band se spari për mi pas, mi mrejt gjitha ta frimor. Ne kemi qenë së bashku me ritëm seksion dikun 18-20 antarë. Vetëm frimor kanë qenë 6-10-15 frimor kanë qenë aty. Të gjithë Mitrovicës edhe ku gjetëm që shu bo kjo. Ty sas si neko persona, pa znash kako to i da. Dhe kemi qenë një farloj atrakcioni, edhe o konë me deshte s'deshte pak kishim pak prepotent pak. Bili su tu i Turkinje, i Albanke, i Srpkinje. Uvek smo bili malo ovajko bujnom ženskom društvu.
svi stresno oženjeli i funkcionisu i Boga mi lepe devojke su se vrtile oko nas tada. I to, eto, ima toga. Ali sada ovde mi je žena, znate, ne smijem da pričam. Šta je bilo? Bio rat. Taj prestanak. Izgleda da su ljudi osjećali da nešto dolazi. Dolazi i to nešto neprijatno dolazi, pa su se razilazili. Pitao sam Pera, pitao sam Meda Čidimkovića, zašto se ne skupljamo? Znaš ti šta je sve nestalo? Ko će sad razmišljati o jednom big bandu? Kad krene raspad, rasulo jedno, kad je raspao se jedan duh kojim je živio neki rezoni 20 miliona ljudi kojim je živio, raspada se. Rat je jedna neumitna izgleda, neumitna i stvar koja se, barem na našim prostorima, veoma često dešava. A uglavnom donosi nevolje. Tako da Big Band nije se raspao ne našom voljom, ali kažem, to je posledica svih dešavanja na ovim našim prostorima. Pa politika je rasturila Big Band, mi, ne, apsolutno, znači svako će isto to da vam kaže, da vam potvrdi da je nama politika rasturila Big Band, jednostavno ljudi su počeli da ne dolaze na probu i to je negde bilo baš posle tog festivala. 89. godine, već na sledećem koji je bio 91. godine, to je bilo, znači, vidjelo se u vazduhu, znali smo se toliko dobro da smo znali da, nažalost, više nema ništa od te priče, da je knjiga zatvorena. Nuk okon Big Bendi prjaštem, Big Bendi ka qen rjedoj. Mitrovic kur nuk kërkosht nuk e ka pyt kërkon kush jeq, ka jeq, ka po bon. Kryesor okon Adin Mirha instrumentit, po din, bërëm, s'po din, okej, okay, na jemi shok, mirë po, qyrim kush po din. Kështu që kur nuk okon është tru pytja kush qka është, kryesor okon apo don që ato mera, apo din me ekzekutun që atë instrument, qaq, qaj okon kryesore. A Big Band, për shambull, unë në lidhje s'kom pas, unë i kom njoftat, në nemi njoftat, në Big Band, po unë se kom dit, për shambull, një antar ka qenë antari atyre, ty në heshti komitetit, a i faktik është kozja pozitenal, tjetëri ka qenë drejtor në shkollë të mesme. Tjetëri ka qenë profesor, njëni ka punu në bank, unë kom qenë student. Kështu që ka pas ndryshëm, profilet ndryshme, po kur se kom ditë kush që ka po punën, atë që më ka interesu, na jemi mbledhë që aty ushtrimet i kemi pas teteve dhe dileve, unë e mandej prej Mitrovicës kom dalë në Prishtinë, edhe shkojshan dileve atje në prova. Kur në drejtë që se ka interesu kush që e qka je, veç a di me bo me lozën që atë instrument, me interpretu si duhet, qajo kënë kënësorja. Sene tjera, s'na kanë interesu, kur janë nisën këto farë në gjallet me ndodhë, atërë shumë tjesht, atërë vetëm nuk kom shku më në prova edhe u krymu a vetë, s'ka mu qka. Ja ne pamtim negde gde smo imali o takvu uzdržavanje zbog toga što je on takav ili onakav, nego da li nam razgovori pašu. Ništa drugo. A ovako, a muzika je nešto univerzalni jezik. Nikad nije bilo kad dođeš ti da sviraš u orkestru, te dolazi ti Albanac, Turčin, Srbin, Crnogora, se ono, hoćeš da sviraš, hoćeš, voda će kapiru, ja bih volao da sviram saksofon. Ajde, dajte mu saksofon, ajde, uzmite tamo. Na probi kad smo bili, mi probamo i onda napravim pauzu, onda ovi stariji članovi koji su svirali saksofonisti, ja ne znam, ja saksofon, on radi sa mlađim članovima, trubač radi sa mladim trubačima i sve i tako se radilo i polako.
si ga naučio cele note, polovine i četvrtine, i jesam. Posle nastaviti, ja ga gurnem u orkestar i onda piše na žmane za cele note, polovine i četvrtine. I tako, tako se radilo. Ja sam istog maha razgovarao sa Perom srpski, sa mojim burazerom turski, sa Urim Kožijem albanski. Ne što sam želio tako da bude, nego mahinalno ide tako. Mi nismo imali tu barijeru. Bilo je, sad idem po linijama, saksofoni svirao je Ćorogli, svirao je Urim, svirao Buki, svirao Skendo, svirao sam ja. Znači, tu u saksofonima je bilo Albanaca, Turaka, Bošnjaka, onda ovamo tromboni Vojkan, Neško, Gazi, Srbi, Vojkan, Parlić, Gazi, Neško, Ilić. Znači, jedan Albanac i sad moram, ovo mi je baš šuplja pričala, a tako ću, nacionalno se, evo, veruj mi da prvi put o tome pričam. Evo, ovako, recimo, jedna priča i ono, da, molim vas, a koliko imate vi Albanaca, a koliko imate, ovo, ja kažem, Boga mi rekao, ja ih brojao nisam. Ja ne znam, evo, pitajte, rekao, njih razgovarajte sa njima, on će vam sam kaže šta je. Boga mi rekao, ja stvarno nisam znao, mislim, nije to da se sad apolira, znači, stvarno je apolitičan bend bio. Muzika nam je bila jedina politika, druženje, mi smo se družili, imali smo svoje godišnjice, imali smo svoje žurke, tu dođemo, vežbamo, sklonimo instrumente i onda slavimo ovaj, našu godišnjicu i tako sviramo, pevamo, zezamo se, svirali smo obavezno, taj session smo svirali svake godine, išli smo tu do 89. 90. godine i onda je politika ona bila. Mi smo i tad imali u društvu koje za jednu opciju, koje za drugu, mi smo diskutovali 10 godina prije raspada one stare države o dešavanjima. Normalno nismo bili toliko majmoni i neobavešteni. Znali smo mi da to se osjećali, a od kad znam za sebe, ovdje su te frike prisutne. Tako da možda zato što nas nije to puno iznenadilo, sačuvali smo i malo tih relacija i tih odnosa. Da. Jedna prednost ovaj, Mitrovačkog big benda, kad je u Prištini pravljen big band, ovaj, 90-95 članova je bilo, su bili naši članovi big benda koji su ostali da žive na jug. S ove strane je od članova big benda pa napravio North City Jazz and Blues Festival, tako da većina je ostala, ono, muzici je opet naglašan, znači entuzijazam, ta ljubav, hobi ili kako već. Dhe kjo koincident që njëtën kohë është formuar Big Bandi këto dhe njëtën kohë ka filluar Jazz Festivali në Veri, tregon që pra ai entuziasmi apo von vullneti, dëshira, dashuria ndaj muzikës ka rezultuar me një pra kohë dhe ne nuk jam vetëm unë që kam iniciuar pra formimin e një bendi në Prishtinë, po kemi qenë një grup shokës, shumica prej tyre edhe ish antar të Big Bandit Mitrovicës, të cilët e kanë pa që është nevoja, apo është koha që të rikthehet pra muzikimi kolektiv, apo të themi të filloj përsëri të funksionoj një ansambël i cili do ta kultivonte pra një zhanër kësisht tjetër muzikor ndaj zhanrëve të cilat kanë qenë në atë kohë edhe sot disa ditë më komerciale se sa jazz muzika. Thank you.
vi radite 10-11 godina i to odjedno, samo ako ono kuće od karata, nestane. I mnoge stvari su nestale, pa ta politika je rasturila i Jugoslaviju. Ništa nije ono falilo, to je Jugoslavije, svako je mogao da se odvoji bez ikakvog rata, bez ikakve zvene neke. Tu, međutim, kažem, politika je jednostavno ta tragedija. Srasturili su država, kamoli jedan big band. Para shumë vjetve, pa ta tregu do farë. Në gjallë rrëth këti big bandi, qysh kemi bo, qa kemi bo, ku kemi shkue. Ultimet e sene, ata më këqyshin edhe djemë të mirë, të edukum. E së mëshin me më thonë, aqë, mos raj mo, në këpute, në alë mo. E pashë që së po mujnë me paramenu qysh o konë ajo ko qysh jo në sjellë, që së mëshin me besua, gjithë, a nuk thëjke së po besoj, po u shiken shikim që jam ka foli dhe qka palidhe, science fiction. Kështu që e pashë të ardjema, hanoni që e thash, kur gjo, o konë falni, unë se asini për të madhe plakut e që ka që. Šta da kažem, moj otac sa Perinim stricom su pobratimi. Što je najbitnije, sačuvali smo malo duha i malo pameti. Veoma je ružno ko je imao neprijatnosti u porodici, ima puno ljudi koji je stradalo i u porodinu sa svim pijetetom i poštovanjem i gledamo na to, ali opet, neminovno da moram da sam u kontaktu sa Perom, sa Gazijem, jer mi jedan drugome ništa zlo nismo učinili. Ostavili smo nešto iza sebe, znači ta ljubav i ta entuzijazam je urodio plodom, imamo, kako se zove, otac mu je svirao kod mene, Muhamed Maculja, a sin mu je završio, eno ga sad je u Njujorku. Isto džez gitarista, inače, svirao je sa Dejanom Kroll, u Blue Note je u klubu tamo svirao i danas živi, inače, u Njujorku. Sad mi svi imamo decu koja su rođene u vremenu Big Banda. Eta, ako ništa drugo, ako slušaju nas i vide nas kako se mi je drugo, ja sam siguran da će nas deca da budu kvalitetni ljudi nego što smo možda bili mi. I možda će oni njihove deci da ostave nešto veselije, nešto bolje nego što smo mi našli deca. To je poruka i tog Big Benda, i muzike, i druženja, i svega tako.